Omladinski rukometni klub iz Bogatića niže sjajne rezultate od svog ponovnog osnivanja 2011. godine, a nakon dobijanja svog kutka u srcu Mačve na korak su od ispisivanja stranica istorije srpskog rukometa. Osvajači državnog kupa u grupi Centar savladali su prošlog meseca Lavove iz Bačke Palanke i izborili plasman u 8 najboljih ekipa u Srbiji u ovom takmičenju. U sredu 6. marta od 19 časova u četvrtfinalnom okršaju na Megdanim dolazi rukometni klub Radnički iz Kragujevca. Omladinski rukometni klub Mačva Bogatić je uspeo od 350 klubova da se plasira među 8 najboljih. U sredu 6. marta 2019. godine od 19 časova u Bogaću biće plasiran sigurno na Final Four, to jest u 4 ekipe u Srbiji, što je neverovatan uspeh za opštinu Bogać, za omladinski rukometni klub Mačva, a to nam daje u prilog naše samopouzdanje i veru da ćemo se sigurno plasirati. Do sadašnji rezultati, raspoloženje u ekipi i jedna mnogo dobra ekipa za područje opštine Bogać i uopšte za rukometnu mapu Srbije. Naša vera u uspeh u sredu je još veća zato što iz utakmice u utakmicu imamo sve veći broj gledalaca. Očekujemo maksimalnu podršku u sredu od naše publike koja će nas nositi sigurno do maksimalnog uspeha i koja će nas sigurno podržati u Smederevu na Final Fouru kad se budemo plasirali. Ovo za bogatinske prilike mislim da je jedna divna priča. Mogli ste da vidite i u subotu u televizijskom prenosu Metaloplastike gde su počeli da od naše publike da uzimaju rekvizite i da počinju trube, da se čuju i na drugim utakmicama rukometnim, tako da se rukomet na velika vrata, zahvaljujući publici bogatinskoj, počinje da vraća i u Srbiju. Vrednim radom, odličnim partijama i dobrom energijom, zajedno sa sve brojnijim navijačima, mačvanski rukometaši stvorili su vruć teren u sportskoj hali u Bogatiću, a nadaju se da podrška osmog igrača neće izostati ni u ovom značajnom susretu protiv Kragujevčana.